Poštovani gosti, dragi takmičari, zadovoljstvo mi je da vas u ime Saveza samostalnih sindikata opštine Pirot, Komisije za radničke sportske igre i lično pozdravim i zaželim prijatno večer. Radničke sportske igre su prilika da Savez samostalnih sindikata opštine Pirot pokaže da pored redovnih i svakodnevnih aktivnosti na zaštiti prava i interesa radnika uspješno organizuje i sportske aktivnosti. Uveren sam da kroz sportska druženja i nadmetanja za trenutak ostavite po strani sve svoje probleme, a imamo ih svi, i bavite se sportom i rekreacijom. Kao što reče i Borivoje, iz godine u godinu se broj učesnika smanjuje, ali svesni smo da je za zadnjih nekoliko godina u Pirotu bez posla ostalo više od 6.000 radnika. Iako, uslovno da kažem, rezultati nisu u prvom planu, ipak je ova završna svečanost prilika da najuspešnijim ekipama i pojedincima uručimo zaslužena priznanja. Najuspešnijim ekipama i pojedincima čestitam. Poštovani takmičari, sindikalni rukovodioci, aktivisti radničkih sportskih igara, pred vama i svima nama je nova takmičarska godina u radničkim sportskim igrama. Pozivam vas da svaki sa svoje strane učinite sve da naredne, odnosno 58. radničke sportske igre Pirot 2018. budu uspešnije i još masovnije. Hvala.